Poštovani gledatelji, evo kao što sam već najavila na samom početku našeg kolažnog druženja, 9:30, termin koji je rezervisan za naše goste. Kao što sam i kazala, moja današnja gošća je direktorica naše medijske kuće, Jasminka Memić. Direktorice, dobar vam dan, lijep pozdrav i hvala evo na izdvojenom vremenu da budete moja današnja gošća. Hvala puno Sabina na poziv. Mi smo zajedno danas ovdje domaćini. Ovo je prilika da i danas pokažemo kako izgleda praznik rada za uposlenike i kolektiv Radio Televizije Lukavac. Ja sam prošli kolažni gostovala 1. januara, evo sada 1. maja. Naše ekipe i danas rade, dežuraju i na radiju i na televiziji. Pratimo sve događaje, tako da evo mi pokazujemo kako to izgleda radni dan radnim ljudima, ali i svima onima koji su danas na zasluženom odmoru i svima onima koji rade. Čestitamo evo ovaj međunarodni praznik rada. Da, evo upravo smo im nekako i ovaj kolažni posvetili u tom nekom prazničnom duhu, tako bih rekla. Direktorice, od januara mjeseca ove godine uslijedilo je mnogo aktivnosti. Evo krenut ćemo nekako od početka 2024. godine. Mnogo aktivnosti, mnogo je projekata koji se realizovali, koji će biti realizovani, pričat ćemo u nastavku. Nekako među prvim aktivnostima je naš tradicionalni festival U susretu proljeću uspješno je realizovan. Već je ekskurzije bila, svi su se lijepo proveli. Ova godina je za nas jako uspješna i radna. Čini se da svake godine sami sebe unapređujemo. Evo, radimo sve više i realizujemo puno događaja osim naših uobičajenih poslova. Dakle, realizacije programa što nama jeste primarna djelatnost televizijskog, radijskog programa i realizacije našeg web portala. Mi i kreiramo neke događaje ovdje u našoj lokalnoj zajednici. Tu je naš festival U susret proljeću, naša najveća manifestacija. Ali mi smo ove godine imali jedan događaj i mjesec ranije u februaru. Smo sa Centrom za kulturu Lukavac realizovali Noć filmske muzike kada smo bili domaćini kvartetu Maestre koji je došao iz Sremske Mitrovice. Kada smo napravili jedan lijep događaj za naše sugrađane, ali i snimili jedan lijep dio televizijskog programa za našu medijsku kuću. Naš festival U susret proljeću ove godine bio je vizuelno, audio, u svakom smislu produkcijski puno kvalitetniji od ranijih godina. Pripremali smo ga tokom više mjeseci. Djeca su učestvovala iz 7 osnovnih škola. Pripremali su se sa profesoricom Jasnom Glinac. Mi smo im obezbijedili jednu vrhunsku scenu, prateće back vokale, mogućnost da unaprijede svoje vještine pjevanja i govornog nastupa sa profesoricom Jasnom Glinac. Ocjenjivao ih je respektabilan stručni žiri i zajedno sa našim partnerima, u prvom redu gradom Lukavac, a onda i Šišeđam soda Lukavac, fabrikom cementa, pa i restoranom Sarajka i drugim našim prijateljima, obezbijedimo vrijedne nagrade. Ekskurzija jeste realizovana, to je bila prva nagrada, razred pobjednika i svi učesnici su se sa predstavnicima Radio Televizije Lukavac družili u BH prijestolnici u Sarajevu i sa tog događaja su ponijeli jako lijepe uspomene i mi smo naravno ponosni na naš festival koji evo organizovali smo 14. put i evo već razmišljamo šta bi to moglo da bude još bolje za narednu godinu. Pripreme su već počeli za naredni festival, da, ekipa koja radi na tome. Direktorice, evo svake godine, tako i ove godine, mnogo posla pred nama je, pred svim uposlenicima naše medijske kuće naredna sedmica, mimo naših redovnih aktivnosti, Lukavački sajam turizma i ekologije List, 8. 9. i 10. Svi ćemo biti angažovani u punom kapacitetu, pripreme se već privode kraju i ono što ćemo poseban akcenat dati, a u organizaciji naše medijske kuće zajedno sa Damirom Galijaševićem jeste obilježavanje 30. godišnjice od festivala Bosna slobode pjeva, je li tako? Da. Mi smo kontinuirano u nekom velikom projektu, pa evo, ja ne mogu ne spomenuti da iza nas i mjesec Ramazan u kojem smo
svako veče imali minimalno sat vremena vlastite produkcije, nove produkcije programa, pa sam evo i na to ponosna i oni koji su pratili Ramazan i iščekivali iftare sa radiotelevizijom Lukavac su nam svakako uputili pohvale za taj dio programa. Evo, nismo imali vremena za pauzu, odmah smo krenuli dinamično, pripreme za naš sajam list. Mi smo generalni medijski pokrovitelj već godinama, rasli smo zajedno sa tom manifestacijom, sa našim sajmom. Svi smo tu uvijek, naši uposlenici nikada ne uzimaju godišnji odmor u vrijeme tih sajamskih dana. Evo, ja Sabina, moram spomenuti i tebe koja si posljednje godina preuzela rukovođenje ovim projektom koji uistinu jeste zahtjevan produkcijski u svakom smislu i evo iz godine u godinu napređujemo i onaj dio koji se odnosi na naš konkretno izložbeni dio, ali i realizaciju našeg programa. Evo, mislim da ponovo pripremamo. Da. A da, zaista se trudimo. Evo, ja zajedno sa svojim kolegama stojimo svi jedni drugima na raspolaganju da iz godine u godinu unesemo i te novine i da to bude što kvalitetnije. Evo. Da, evo, imat ćemo tako ponovo javljanja sa sajmišta, naravno. Sa lokacija, sa štandova, jeste. Presice. Mnogo, mnogo događaja, evo da ne otkrivamo, nekako ćemo to pred kraj sedmice, početak sedmice otkriti sve detalje kako će to izgledati. Da. A osim toga, mi smo nekih ranijih godina organizovali susrete medija. Ove godine smo se odlučili na poziv uvaženog etnomuzikologa magistra Damira Galijaševića iz Sarajeva i Fondacije Sevdah da budemo dio jednog velikog događaja, vrlo značajnog za cijelu Bosnu i Hercegovinu, 30 godina od održavanja festivala Bosna slobodi pjeva. To je u vrijeme agresije, ako izuzmemo ove vojne operacije, jedan od najvećih projekata koji se dešavao na području Bosne i Hercegovine. I evo, ušli smo u jedan taj zahtjevan projekat. Naravno, nismo u tome sami. Prvo, radi se o jednom vrhunskom istraživaču, čovjeku koji se ovom projektu posvetio i koji ga već istražuje i priprema nekoliko godina. Mi smo u ovoj završnoj fazi i ipak preuzeli smo jedan zahtjevan teret organizacije, ali ne bismo to mogli bez pokrovitelja. To je agencija AMUS Bosne i Hercegovine. Po prvi put smo od njih dobili finansijska sredstva. Zatim turistička zajednica grada Lukavac i Ministarstvo za mlade i kulturu, mislim da se tako zove, resorno ministarstvo Tuzlanskog kantona, koji će u potpunosti i finansirati ovaj projekat. Mi za 8. maj očekujemo uvažene goste. Evo, nadam se da će se to i ostvariti, ali moram sa našim gledaocima da podijelim lijepu vijest da evo Hanka Paldum potvrdila dolazak, Omer Livnjak stiže samo za ovu priliku iz Italije, Ljubica Berak, Hasi Bagić, dakle, apsolutno svi izvođači koji su u Lukavcu pjevali te 93. godine, a koji su još uvijek među živima, uključujući i originalan orkestar i voditeljicu, svi nam dolaze tog 8. marta. Bit ćemo im domaćini. Oni će doći u poslepodnevnim satima. Neki od njih će biti na prijemu u gradskoj upravi, ostali će posjetiti sajmište, družiti se i sa posjetiocima i na našem štandu, između ostalog štandu radiotelevizije Lukavac koji će biti na ulazu. A nakon toga od 18 do 18.30 će u velikoj sali Centra za kulturu Lukavac uslijediti projekcija filma, dokumentarnog filma koji je trenutno u izradi, koji će trajati nešto više od sat vremena, a nakon toga će svi izvođači na sceni zajedno izvesti dvije odabrane numere, patriotske pjesme koje su se pjevale na tom festivalu i koje su namjenski napravljene za taj događaj 93. godine. Pozivam sve građane Lukavca da dođu, da nam se pridruže. Ulaz je slobodan, besplatan je i mislim da je važno da nas bude puno, da pokažemo koliko je to sve nama značilo tad, a evo koliko nam znači i danas. Jer radiotelevizija Lukavac na ovom projektu nije bez razloga. Mi smo i tada bili izuzetno važna karika u organizaciji, a evo, to ćemo biti i ove godine, 30 godina kasnije. Zaista, jedan značajan, bitan spektakl, ali i značajan izazov sa kojima se suočava naša medijska kuća. Da. Zahtjevan projekat. Pa jeste, evo, već sam spomenula, srećom imamo i te naše prijatelje, pokrovitelje, partnere, naravno i Nuhanović DOO koji će obezbijediti tu tehničku podršku na sceni,
i naše prijatelje evo, iz Centra za kulturu Lukavac koji su i sami evo, u ovih zadnjih dana iskazali želju da doprinesu organizaciji, tako da mislim da mi to možemo kvalitetno iznijeti zajedno kao lokalna zajednica. Naravno, sajam nije samo taj događaj, mi ćemo imati i drugog i trećeg. Već su svi navikli da drugog dana sajamskog organizujemo konferenciju za medije, da ponovo na našem štandu ugošćujemo izlagače iz regije. Trećeg dana učestovat ćemo u novinarskoj kotlećijadi, naša ekipa će nas predstavljati. Osim toga, naši voditelji će učestovati u određenim segmentima, u određenim sadržajima. Kada je u pitanju zvančan sajamski program, dakle, veliki izazov je pred nama. Emisijama prenećemo sadržaj pored živog programa, naveče u centralnoj informativnoj emisiji Našoj dnevnik. Također da kažemo našim gledateljima, tu je i sva redovna sajamska hronika i ove godine također gdje ćemo to sve. Ono što također građane zanima je ta bosanska tradicionalna sofra i ove godine ćemo pratiti isto jer je zaista zanimljiva našim sugrađanima, ali evo svakako pričat ćemo još detaljnije. Direktorice, pored sajma, u maju mjesecu uslijedit će i majski dan otpora. Znači, nema stajanja. Baš je bi dinamično. Da. Evo, malo prije smo govorili o jednom filmu gdje smo mi u koprodukciji koji se odnosi na ovaj festival Bosna slobodi pjeva, ali mi posljednjih posebno nekoliko vikenda radimo i na realizaciji filma koji se odnosi na 30. godišnjicu oslobađanja Kote Vijenac, koje realizujemo u saradnji sa 212. 222. Bosanskom oslobodilačkom brigadom. Sve to također treba da bude gotovo do 11. maja. Intenzivno ćemo pratiti majske dane otpora. Dio smo i organizacionog tima i evo i ovih dana smo se sastajali više puta kako bismo dali podršku svima onima mjesnim zajednicama, boračkim udruženjima, nevladinim organizacijama, sportskim kolektivima, da animiraju građane, da im pomognemo i evo u samoj realizaciji događaja, a nakon toga i da o tome izvijestimo javnost. Svakako. Kao i svake godine. Direktorice, kada su u pitanju i drugi projekti, trenutno projekat koji realizuje naša kuća u saradnji sa Fondom za zaštitu okoliša Federacije Bosne i Hercegovine, Ekoaza u srcu teške industrije, evo on je u toku, mnogo je aktivnosti već urađeno. Da, jeste. Po prvi put ove godine smo se odvažili i evo uspješno aplicirali za sredstva na federalnom nivou. Prošle godine prvi put smo sa kantonalnog nivoa dobili za određene događaje sredstva. Ove godine je to Federalni fond za okoliš. Radi se o jednom jako lijepom projektu gdje mi upotrebljavajući svoja znanja, svoje resurse, ali i uz tehniku koju smo dobili kroz ovaj projekat, odnosno nabavili, kupili, predstavljamo tri značajna lokaliteta na području grada Lukavac. Radimo na njihovoj zaštiti, na njihovoj promociji. Projekat je u toku, vrlo je zahtjevan, posebno je zahtjevan proces apliciranja, a onda i pravdanja tih sredstava i realizacije, dinamike realizacije projektnih aktivnosti. I tu imamo jedan jako dobar projektni tim koji se evo profilira u okviru našeg kolektiva. I ono što mi je posebno evo zanimljivo da istaknem je da ćemo mi završnicu tog projekta realizirati zajedničkom šetnjom sa predstavnicima grada, sa našim prijateljima i partnerima, našom Čikamišinom stazom i konferenciju za medije ćemo, evo što nije baš uobičajeno, organizovati upravo na jednom od lokaliteta tokom te Čikamišine staze. Osim toga, u toku je još jedan ekološki projekat. Mi smo posljednjeg radnog dana u aprilu bili na potpisivanju jer smo dobili sredstva od Fondacije Tuzlanske zajednice. Prošle godine smo sa njima realizirali jedan ekološki projekat koji se zvao Otpad nije smeće, od tebe sve kreće. I ponovo ove godine i oni su nas pozvali da apliciramo. Odobrili su nam sredstva i mi ćemo paralelno realizirati još jedan projekat koji se odnosi na
upravo na korištenje ambalaže koja nije za jednokratnu upotrebu. Ponovo jedan lijep projekat i dio nekih projektnih aktivnosti jednog i drugog projekta se preklapaju, a svakako i ove godine ćemo u sve to uključiti i naše mališane, ali smo proširili ove godine, su nam ciljna grupa i udruženja građana, odnosno građanki sa područja grada Lukavca. Evo, lijepe informacije. Samo ćemo se vratiti kratko, direktorce, unazad dan, dva. Tokom vikenda u nedjelju akcija čišćenja obale jezera Modra, zaista jedan lijep događaj. Onako moglo bi se reći kada smo gledali da je to bilo kao izlet, eto tako nekako. Dosta se posla odradilo i učestvovali su poslenici naše medijske kuće zajedno sa vama. Da, evo, da ne bude da o ekologiji samo pričamo, mi svojim primjerom pokazujemo, pa smo se mi odvažili. Evo, iako mi i radimo vikendima i svim danima, evo i praznicima, mi smo se odlučili, da kažem, više od 50% našeg kolektiva da se pridruži ovoj volonterskoj akciji koju je organizovala gradska uprava Lukavac. Bilo je to jedno lijepo druženje. Uradili smo nešto korisno, čistili smo obalu jezera Modrac, ali evo moram priznati da su od nas bili ovi mladi volonteri, naši mladi sportisti koji su nam nekako zadavali tempo. Mi smo ga pokušavali sustizati, ali u svakom slučaju smo i sami učestvovali u akciji, svojim primjerom pokazali da je volonterizam još uvijek prisutan u našoj lokalnoj zajednici, da smo mi sami spremni da učestvujemo u takvim akcijama, a na kraju krajeva lijepo smo se družili na jednom uistinu odličnom lokalitetu koji će vjerovatno biti predmet našeg interesovanja i predstavljanja u narednom projektu, jer naime javni poziv Federalnog fonda za okoliš, novi javni poziv je u toku, pa evo mi smo u pripremi i evo novog projekta. Što bi se reklo, direktorce, ugodno i korisno je bilo. Da, jeste. Bilo je korisno, a i nama je bilo jako ugodno. Da. Najbitnije. I evo, kada nam prođe mjesec, maj, juni, nastupaju na već godišnji odmor i možemo reći jedna malo zatiše, tišina i ponovno septembar gongula, što bismo rekli, posebno u našim aktivnostima će biti. Direktorica, od septembra znamo kreće i kampanja, polako, o tome ćemo drugom prilikom, ali evo, kada su u pitanju naši projekti, Osmi se vratio u grad i ove godine u septembru, je li tako? Pa evo, mislim da za nas sve više uviđamo da mirovanja i nema. Ta neka mrtva sezona događanja skoro da više i ne postoji. Zapravo mi tokom ljeta ulazimo u mjesece kada evo i naši uposlenici koriste godišnje odmore, tako da je dinamika zagarantovana. Ali evo, svakako naše programske sadržaje ćemo pokušati svesti na minimum. Od septembra kreće izborna kampanja. Mi smo pod vrlo rigoroznim, strogim pravilima koje nam nameće regulatorna agencija za komunikacije. Sve to moramo ispoštovati, obezbijediti fair utrku i predstavljanje svim političkim subjektima, ali evo, bit će prilike da pričamo o tome. Ono što jeste lijepo i možda primjerenije ovom svečarskom danu jeste da ćemo mi u septembru organizovati naš tradicionalni koncert Lukavcu s ljubavlju, koji organizujemo u povodu Dana grada Lukavca. On je već se pokazao kao dobar izbor za naše sugrađane, posebno da kažem one malo starije generacije za koje ima malo sadržaja. Do sada smo ga organizovali u holu Centra za kulturu u foajeu. Mislim da smo ga prerasli, pa ćemo se vjerovatno odlučiti da to radimo ove godine na velikoj sceni. A osim toga, i naš lijepi događaj za naše mališane, Osmijeh se vratio u grad, za koji već evo imamo kroz neke određene projekte i obezbijeđena financijska sredstva. Već nam se javljaju neki pokrovitelji, sponzori. Prošle i pretprošle godine po više od 200 mališana se družilo, imalo defile, igre bez granica, druženje sa animatorima u brendiranim majicama Radio Televizije Lukavac, gdje smo govorili o nekim lijepim temama poput važnosti recikliranja, ali se i družili i zabavili. Dakle, puno je toga još pred nama, puno izazova. Nadam se da ćemo sve to uspješno realizirati.
Evo, ono što ja moram da istaknem je da sve ovo, evo spomenula sam sve one koji su obezbijedili finansijska sredstva, koji su nam pomogli. Mi kontinuirano imamo podršku naše gradske uprave, gradonačelnika Edina Delića, našeg gradskog vijeća Lukavac, predsjedavajuće koji evo nam obezbjeđuju one primarne uslove, prije svega za našu egzistenciju, egzistenciju poslanika Radio Televizije Lukavac, ali i sve drugo što nam treba kada je u pitanju i nabavka materijala. Naravno, mi se trudimo da sve to opravdamo, da i sami obezbijedimo neka sredstva. Kroz sve ovo pokazuje se da je naš najvažniji resurs jeste naš kolektiv i naši uposlenici. Što se pokazalo, evo, naša kolegica Suada je imala jednu nesreću i evo, mi smo na neki način evo, shvatili to koliko je svako od nas važna karika i evo, ovo je prilika da ukoliko nas gleda, da joj poželimo brzo oporavak. Svakako, evo i prilika je Međunarodnog praznika rada, kao što su i poručili iz kabineta resornog ministra, da se obrati na prava radnika, svakako. Da, našoj vrijednoj radnici želimo da nam se vrati što prije. Da. Direktorice, hvala vam mnogo. Hvala vam na ovim lijepim informacijama. Više je bilo ovako opušteno kao što sam i zamislila, obzirom da je 1. maj Međunarodni praznik rada. Svakako mi ćemo imati prilike da ne bude samo da vas ugostimo dva put, tri put, da nam što prije dođete. Hvala Sabina i evo, da kažem, preuzmi ovu palicu kada je u pitanju sajam, kada su u pitanju sajamske aktivnosti. Evo, vjerujemo da ćemo opravdati ponovo povjerenje i organizatora sajma i naših gledatelja. Ja vjerujem, zajedno sa svojim kolegama. Hvala još jednom direktorici. Hvala i vam. Poštovani gledatelji, evo, razgovarali smo o lijepim, korisnim, značajnim, vjerujem, za vas informacijama sa direktoricom naše medijske kuće Jasminkom Memićem i nastavljamo i dalje sa koležnim programom.